U Pirotu se u nedelju 23. jula održava prvenstvo Srbije u planinskom biciklizmu pod nazivom Pirotski Ćilim 2023. Očekuje se učešće od oko 200 takmičara iz cele Srbije. Organizator ovog takmičenja i član biciklističkog kluba Bike M Miloš Jovanović i trener ovog kluba Željko Ćirić kažu da je ova trka najviši rang takmičenja i da će u Pirotu doći najbolji biciklisti Srbije. Eto, dobili smo i ove godine učešće za državno prvenstvo Srbije, što je trka od najvišeg značaja za celu Srbiju, i već u ovoj trci se odlučuje za državnog, ko postaje državni šampion Srbije u planinskom biciklizmu. Staza je dugačka 4 km i 800 metra, urađene su nove skakaonice, kosi zidovi, baš je atraktivna staza. Imamo već goste koji su došli od pre nekoliko dana i oni su tu uveliko i spremaju se, voze stazu. Isto mogu da kažem za malu stazu za klince, duga je 900 metra imamo oko 18 kategorija. Imamo u mlađe poletarce imamo 3 takmičara, u masters kategoriji imamo 4 ili 5, u CFA kategoriji imamo 3 i oni svi će da se takmiče u nedelju na državnom prvenstvu. Unazad par meseci imali smo par trka na Staroj planini Babin Zub, gde su isto naši najmlađi takmičari imali dobre rezultate. Na Niška banja isto smo imali trku, isto tu smo osvojili par medalja. Crna Trava, prošle nedelje isto je bila Crna Trava trka, gde su isto naši klinci osvojili dobre rezultate. Staza na 4. kilometru je uređena za bicikliste, ali i šetače. Postavljeni su kosi zidovi i skakaonice, a bit će nastavljeno uređenje i obeležavanje staza u Pirotu, kaže direktor turističke organizacije Pirot Bratislav Zlatkov. Podseća da je 2020. godine u Pirotu održano prvenstvo Srbije u planinskom biciklizmu, a prošle i preprošle godine Kup Srbije u planinskom biciklizmu. Ono što je novina, da smo pomogli prošle godine kroz projekat participativnog budžetiranja grada Pirota u dodatno opremanje i uređenje staze na 4. kilometru, u jednom predivnom ambijentu, 5,5 km dužine staze sa nekim dodatnim sadržajima kao što su kosi zid, skakaonice, rock garden i slično, što na neki način dovodi do atraktivnosti same staze, a i za učesnike je dosta interesantno. Dolazi nam čitava Srbija i klubovi, neki su već stigli, neki će biti tu za vikend da probaju stazu, da se pripreme. Glavna trka, odnosno takmičenje, je u nedelju od 23. jula od 11 do 16 časova, nekoliko kategorije. Prvenstvo Srbije u planinskom biciklizmu Pirotski Ćilim 2023 organizuje biciklistički klub Bike M iz Pirota uz pomoć lokalne samouprave, turističke organizacije i sportskog centra Pirot.